Rezultatskim preokretom Tuzlanska Sloboda je na kraju utakmice protiv Mladosti slavila sa 3:2, a gosti iz Velike Obarske imaju za čime žaliti. Na Tušu su imali veliku prednost od 2:0 koju su samo za 13 minuta ispustili. Zapravo u periodu od 62. pa do 75. minute domaćini su postigli 3 pogotka, od čega je napadač Mersudin Ahmetović postigao 2. Tuzlaci su bili u velikom naletu i nakon očajnog prvog poluvremena sve su nadoknadili u nastavku. Retrospektivu događaja započinjemo u 8. minutu kada je sudija Bjelica poništio pogodak Krpića. Nakon toga Komarčević je iz daljine pokušao iznenaditi golmana Pirića. U 22. minutu stigla je kazna za Tuzlake. Hadžić je poslao loptu, a Mehmidagić je nesretno skreće u vlastitu mrežu. Ljutiti trener Husref Semić je na poluvremenu izmijenio 2 igrača i promjene su dale rezultat, ali Tuzlaci su bili u opasnoj zoni, ozbiljno su plesali po tankoj ivici poraza, čime bi na neki način kompromitovali sve dosadašnje rezultate. Domaći igrači su od sudije Bjelice tražili penal u 48. minutu susreta. Nisu ga dobili. 10 minuta kasnije Ahmetović i društvo također od Bjelice ponovno traže kazneni udarac, ali glavni sudija odmahuje rukom. Kada su gosti iz sumnjive pozicije postigli drugi pogodak, bilo je malo onih koji su vjerovali u čudo. Komarčević je izbio sam pred usamljenog Pirića i postigao drugi gol za svoju ekipu. Uslijedilo je žustro negodovanje kod pomoćnika Draškovića od strane igrača Slobode i tenzije su se podigle do skorog pucanja. Nakon vodstva 2:0 domaći igrači kreirali su potpuni rezultatski preokret. Nakon slabe intervencije gostujuće odbrane, na pravom mjestu je Mehidić i to je prvi pogodak za Tuzlake. Mogao je Mehmedagić poravnati, ali je lopta otišla iznad gola. I tada na scenu stupa Mersudin Ahmetović. Iskoristio je odličnu asistenciju kapitena Almira Bekića, te efektno poravnao rezultat na 2:2. Potpuni pritisak isplatio se u 75. minutu. Ahmetović se najbolje snašao pred golom Mladosti za veliku radost i vodstvo od 3:2. U 81. minutu Ahmetović je osujetio napad gostiju i zaradio drugi žuti karton. Sloboda se do kraja utakmice uspješno odbranila sa igračem manje, a gosti su protestovali kod Bjelice u 95. minutu. Gol Cicimila je poništen od strane sudije, a igrači Mladosti se nisu složili sa ovakvom procjenom. Dosta bure na ovoj utakmici.